أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. Hvala Allahu dželle šanu, gospodaru svih svijeta, neka salavat i selam na učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve one zaljubljenike u Kur'an i Kerim. Doći će čas oživljenja, u to nema sumnje, ali većina ljudi ne vjeruje. Jel da imam među muslimanom? Aj, Boga ti, ko se vratio cijepane glave, kažu astagfirullah. A vidi, Allah opet zove. Gospodar vaš vam je rekao. Pomislila sam. Dobio zadatak, Allah mu je rekao da kaže. Zovite me. Ja ću vam se odazvati. Traže Allah da ga zovemo. Makar imali oholost unutra. Sve se priznam, reći Allah, ja sam ohol. Pošali mi nekoga ko će me naučiti kako da se kotarišem u oholosti. Pošali mi nekoga ko će me naučiti kako da ovaj virus umišljenosti izbacim iz sebe. Ovu želju što želim da dominiram, ja da budem prvi, da mi to izbaciš. Kaže Allah, zovite me. Nam redi, da mi je da ja to isjediš kod kuće. Traži van, isto kako tražiš auto, da mi je auto, ali Boga mi, onda ti u Njemačku pa kupiš. Slušajte sad, oni koji iz oholosti neće da mi robuju, ja Allah, ući će sigurno, kaže, u džehennem. A ti, kaže, vidi opet, on je živi, nema drugog osim on. Dozivajte ga iskreno, vjernicima za Allah obraća. Iskreno. I recite onda, alhamdulillahi rabbil alamin. Ko? Meleki oko Arša. Ma, alhamdulillah. I oni viču, alhamdulillah. Što? Došao tobe jedan. Nije više i nađija. Uz Ramazan je to skonto da ne treba biti nađija. Uz Ramazan je to. Ma neću da imam ni jednu osobu kod koje sam ja zatvorio vrata ako ta osoba samo spomene Allaha ovako, makar nikad u džami nije bio. Samo kaže, Bogom, ja se bojim Allaha. Nikad ne klanja. I njemu nemoj zatvoriti vrata. Meni je naređeno da se potpuno predam gospodaru svih svjetova. E vidi, rečeno je odgajatelju. Znači onaj kom je eto izbacio njegovu milost i ovu oholost, jedao sam se kotariso. Kaže jedan velikan, naučio sam svu nauku za 6 godina. A kaže, iskrenost, poniznost, čistu namjeru da imam, trebalo mi je 30 godina. A nauka? Ba, instaliraj, bač. Instaliraj disketa, sve ćeš znati. I Allah ovdje na početku govori, on vas stvara od zemlje, od kapi sjemena, zatim od ugrušaka, pa navraja, pa djeca se rađate, pa raste, pa kasnije opet starite, pa da te podsjeti, šta sad oholosti, nešto, me? Da bi dole, subhanallah, ovo me pravo prepalo. Najr. A imamo Allah, da ti nam opet Allah je na koji frašta. A Allah voli one robe koji živi između straha i nade, zapamti. Ne mora, ja sam džinetli. Stakvirullah. Još jedno, ne znam gdje je bilo na jednom mjestu. Mi priča, ako ja kad ne uneđem u džinet, niko neće uneći. Svakom sam pomagala. Eto, pitaj. Čuju, ako ja ne uniđem, niko, Allah. Vidi ove bosanske rečenice. Jel da čujete ove rečenice, jel da? Meni se dešava da je čujem. Kaže Allah, subhanallah, vidite sad ovo, 73. ajet. Gdje su oni kojima ste se vi klanjali? Gdje su šeitani kojima ste bili pokorni pa ste oholi bili prema braći? I natluk ste ganjali, subhanallah, klanjali. I nađija neočum bježi od inatluka. Klanja. Kaže, gdje su oni kojima ste se klanjali, a ne Allahu u tom momentu? Ja Allah. Ma izgubili su nam se iz vida sad. Šmignuli, nema i. A bodrite kad trebaš da se javiš, znaš. Recim, kažem, ba, višta te kako te uradiš, kako te pocine, ja, gledaj, ofiro te pravo. Govorimo,
udri ga, udari ga, znaš. E to je njegovo, zapamti. I čije sam, nema ga ba. O, ti možda kasnije, pa nisi ga treba udariti. Logo. O, ti možda rekne. Što sam da bi se opet sakrio. Kaže, ta mi se prije, a mi se prije, kaže, u stvari nismo nikome ni klanjali. Ja Allah, kome si ti onda bio pokoran, džedže? Čujte sad ovo. Znači, mi kad malo pogledamo bolje situaciju, ma mi nismo se ni klanjali, ba ne. Kome si ti uopšte bio pokoran? Kome se ti klanjao? Kaže Allah, eto tako, kad ne znaš, te, kaže, isto tako mi pečatimo, kaže, srca, kaže, oni mušrika. U zabludu ostavljamo i tako. A zbog čega? Sad će kazati dalje. Zbog čega? To vam je zato što ste bez ikakva osnova, odnosno bespravno, ste bahato hodali po zemlji. Čuj, bespravno. A, znači ima i pravno bahato. A? Vi se kaže, bespravno se kaže, ono, neko je glagol upotrebi, radovali ste se bespravno. Ja Allah. A znaš šta, kada je bespravno? Kad pripisuješ sebi. A pravno je kad kažeš, malo mi to olakšao. I zato što ste likovali. Što znači likovati? Ha? Aha, da te Allah nagrad, nisam ja likovati. Znači, ja radovo si se pobjedi. Ko je? Znaš ono? Sarajevo, na, jel da, a, bilo je sad ovo Sarajevo neki dan, jel da nešto? Tamo, nahaj, ne veze, raduj se s Allahom, pa lano se riješli. Jer ako se ne radeš s Allahom, kad pobjedi ona suprotna strana, tučete se, svađat ćete se. Razumijete? Znači, bespravno se radujete, mi hoćemo pravno da se radujemo. A zato kažu, iskihat ćeš. Nemoj previše se smije dijete nešto, znaš, ono, nemoj bogati, nemoj, isplakat će, jel da, kaže se, isplakat će dijete, a? A oplakat će, jel da, kaže, oplakat će, što? Zato što dok se on smio, majka ga gledala, vidi kako se smije, a zaborila, la, da spomenu, znaš, vidi, he, a još malo, pa gili, gili, pa opet, još se smije, a zaboravio na Allah, što je Allah dao. E, onda će oplakat. A malo ako si svjesna Allah, znaš, dok se smije. A ti ono, jarabi, kako ti daješ osmije? A je tamo, kaže, on daje osmije. Ti si me počastio da imam čime, da imam zabavu na dunjalku. Neće sigurno ni o od oplakati, zapamti. Probajte, probajte, man. Nađoh nešto novo, subhanula, posebno. Ja Allah, 80. ajet. Prije toga Allah se govori, Allah vam je dao stoku koju jašete radi vaše potrebe i tako dalje. 80. ajet. Vi od njih, sad i auta i sve ovo, pazite ovo. Vi od njih koristi imate. I vi na njima za vaše važne potrebe ostvarujete. Sa životima, sa autom, znaš. A znate kako je, mi sad bukvalno prevod. Vi, kaže, imate koristi od vaših auta, jer njima sebi priuštite potrebu duše, potrebu prsa vaših. Nije rečeno potrebe stomaka. Kaže, hađatun fi sudurikum. Potreba koja vam je za dušu. Znači, putuj, brate, daleko sa autom, kad imaš potrebu za dušu. A za ovo, za, ne treba ti kazati, vala, treba bi sutra da radiš za stomak. Ne skiri se, žena će te zbati. Tak, vala, donijet. Nego, evo, dao sam vam je, imate i auta, imate sve. Kaže, kojima, kaže, ispunjavate potrebe koje su vam u prsima. Ja Allah. A kakve su potrebe u prsima? U prsima nije rečeno u stomaku potrebe. Ja Allah. Znači, gdje ćeš? Onda smo na sjelo gdje? U Bihać. Da obiđemo braću. Znaš? Onda vala ima jedna sestra tamo negdje. Onda u ime Allaha. Ja Allah, nisi svjestan šta dobijaš na tom putu. Nisi svjestan da taj tvoj odlazak što si obradovalo nju ili obradovalo njega, bilo sebe da dijete na operaciji s lahkoćom prođe. Nisi svjestan. Šta bi, ne znam kako. I onda počne malo širčić mali, da učinimo širik mali, pa ono, znači, šta je bilo? Jel uspio sam pred, jest? Jel, koga perso?
Znaš, onaj, da ne kažem sad imena, znači da neko pogrešno ne shvati. Znači, taj i taj, a pa ja, prave ruke daješ, mislim da znam. Jala, ćeš pomenuti to, to kaže. Pa ja, mislim, prave ruke, jala, pripisuje njemu sad. On je, znači, spasio dijete, ne ozbilj, dajte, ali. Alhamdulillah, alhamdulillah, kad ste došli. Da naučim ovdje, da nađem. Imam još puno potreba ovdje. Puno potreba imamo svi zajedno. A imamo i dobra auta, farla. Vozite, ma ljudi, tražite potrebe, subhanallah. Molim Allah, dželešanu da nas učine od onih koji će se družiti s Kur'anom i proučavati ga i sprovoditi ga u praksu, i molim ga da nas počasti preživljenjem u društvu Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem. Amin, ya rabbel alamin. Salavat selam. Na Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, njegov čas u pored sve ashabi, da je al-Fatiha.